Odnosi Srba i Bošnjaka i odnosi Srba i Hrvata su trojstvo na kome opstaje Balkan i od koga sve zavisi, rekao je direktor Instituta za nacionalnu i međunarodnu bezbednost Darko Trifunović u emisiji Puls BN televizije. Upravo zbog toga na Balkanu isprepletani su interesi velikih sila i Rusije i Amerike i Evropske unije na čelu sa NATO. Srbija je centar i ključ Balkana, a kao takva istovremeno je centar interesa svih svjetskih moćnika, tvrdi direktor Instituta za nacionalnu i međunarodnu bezbjednost Darko Trifunović. Zašto je Srbija i srpski narod ključ? Pa samo srpski narod živi i u Makedoniji, i u Srbiji, u Crnoj Gori, i u Bosni i Hercegovini, i u Hrvatskoj, i u Severnoj Makedoniji, pa jednim delom u Mađarskoj, jednim delom u Rumuniji, jednim delom čak malim i u Bugarskoj itd. Znači, ključ ovaj prostor ovdje jeste srpski narod, a dodatni ključ jesu odnosi između Srba i Hrvata i Srba i Bošnjaka. To trojstvo zapravo određuje sudbinu Balkana. Ruski interes na Balkanu je sprječavanje širenja Evropske unije i NATO-a, a evropski i američki je širenje alijanse na Balkanu, objašnjava Trifunović ističući da Evropske unije nema bez NATO-a. Ko zagovara neutralnost Srbije, taj prvo ne zna šta je vojna neutralnost. Znate što znači vojna neutralnost? Znači da bi Srbija morala 4 puta da poveća vojni budžet, da bi imali čime da branite neutralnost. Morali bi sve one do 30 godina da vratimo, da služe vojni rok i da hitno uvedemo vojni rok od 2 godine za muškarci i godinu za žene. Razumete, to su ogromna sredstva. Za Republiku Srpsku Trifunović tvrdi da bi mogla da bude mala Švajcarska, ali da je okovana u korupciji zbog koje građani trpe posljedice. Svi energenti, maltene, reke, šume, sva ta bogatstva su maltene u Republici Srpskoj. Posavina koja možda hrani pola Evrope, vi uvozite žito iz Srbije. Pogledajte mrtvu rafineriju. Rafineriju Brod, znači jedna jedina rafinerija u Bosni, rafinerija nafte u Republici Srpskoj, ona je zombi, samo što ne umre. Trifunović za trenutnu situaciju krivi političke elite. Pogledajte politički gdje se nalazi Republika Srpska i lideri koji vode, politički lideri, jedan je na crnoj američkoj listi, drugi na maltene nigde ne idu, vrata se ne otvaraju, ne može tako. Predsjednik, predsjednica kogod daje Republike Srpske mora da bude osoba koja je viđena i u Pekingu, i u Moskvi, ali i u Njujorku, i Vašingtonu, Tel Avivu i svim mogućim destinacijama. Znate, novac se nalazi na relaciji Peking, Tel Aviv, Vašington. Kad ste čuli da je neki značajniji političar došao u Banja Luku? Zadnji put bila je Catherine Ashton. Komentarišući korona krizu, Trifunović je rekao da je na ispitu pao cjelokupan svjetski sistem bezbjednosti, te da će se nakon korone mijenjati kompletan koncept globalne bezbjednosti, a da će posljedice korone biti nesagledive.